Da li će ove godine biti gužva kao ranijih godina? Mislim da neće, mislim da će manji broj ljudi da kažem doći na zadušnice. Ili će možda to uraditi prethodnog dana, možda će to u petak, ali što se tiče nas iz direkcije i prevoznika, mi smo da kažem spremni za to. Dakle, u autobusu moće da se sedi, je tako, a da se stoji... Mislim da će kapacitet, mislim da će kapacitet koji, koji smo obezbedili, da kažem, biti dovoljan da u autobusima nema gužve i kad, ako nastanu negdje gužve, naše ljudi su na terenu, Čim se vidi da je autobus popunjen do, ne znam, 30-40%, do tog nekog maksimalnog broja, zatvorit se vrata, taj autobus se upućuje prema... A kako kažete, do 40-50% se popunje autobus? Ne neće bude. biti preko pa, toga. Pa da ne bude gužve. Ja mislim da neće biti gužve i naši ljudi su tamo na terenu, da kažem, kad se vidi da u autobusu ima dovoljno ljudi, taj autobus će krenuti ka svom odredištu, sačekat će se drugi autobus, term... intervali su na 6-7 minuta. Mi ćemo se potruditi da ne dođe do ugrožavanja nekih mjera, da ne bude previše ljudi u prevozu. To ćemo sigurno, da kažem, uspjeti da uradimo.